nešto radiš, to ne, ono, potpuno spuka. A? Samo mrvicu tu. Što radiš? Crtam. A kome, nacici moje? Tebi poklon za novu godinu. Meni? Želim samo keš za novu godinu, kakvi pokloni? I posle ovoga i keš ćeš dobiti. Evo romantičari moji. Dođi. Dajdi. Bravo ti ga. Ja pustam ga ko cvije, će crtaš mi srce. Bravo ti ga. Hehehehe